Dobroveče, pratite novosti, evo i koje su vijesti dana. Gradska toplana o povećanju cijene grijanja iduće godine. Ljekari upozoravaju, ne koristite antibiotike na svoju ruku. Vikend sporta u Prijedoru. U galeriji Sreten Stojanović otvorena izložba crteža Katarine Nedeljković. Prijedorska toplana uputila je Skupštini grada Prijedora prijedlog da u plan rada u idućoj godini uvrsti i odluku o povećanju cijena usluga ovog preduzeća. Iz Prijedorske toplane kažu da nisu utvrdili koliko je potrebno povećati cijenu grijanja nakon poskupljenja biomase. Kako kažu, o tome će odlučivati u lokalnom parlamentu iduće godine. Iz Prijedorske toplane kažu da oko 98% područja grada Prijedora koje je na sistemu centralnog grijanja ima kvalitetnu isporuku toplotne energije. Navode da oko 2% područja ima lošiju uslugu jer se radi pretežno o nadogradnjama u kojima nisu dobro izvedeni radovi na instalacijama. Podsjećaju da su i kvarovi na toplovodnoj mreži koja je izgrađena prije 40 godina svakodnevni, ali da ih otklanjaju brzo. Prijedorčani koji su korisnici toplane kažu da su zadovoljni uslugama ovog preduzeća. Jesam zadovoljna, divna. Grije sasvim ok, u kratke rukava mogu da budem, tu sam u crvenom soliteru, meni je dobro grijanje. Ja u crvenom soliteru živim i baš sam zadovoljan. Grijanje je dobro, recimo. Nije ni skupo, na osnovu kako se drva skupo, kako je. Znači, u suštini sam zadovoljan. Iz toplane kažu da su kao i ostala komunalna preduzeća dobili dopis od Skupštine grada Prijedora da dostave prijedlog tačaka koje je potrebno razmatrati iduće godine u lokalnom parlamentu. Mi jesmo poslali prijedlog da se tačka dnevnog reda uvrsti u sljedećoj godini u rad Skupštine, ali nismo razgovarali, evo, u prethodnom periodu u svojim izjavama dao da nismo razgovarali o tom da li će doći do poskupljenja, koliko bi to poskupljenje trebalo da bude, ali evo, svjedoci smo sve većeg povećanja i biomase gdje od prošle godine nabavka biomase za 30% povećana za ovu sezonu. Mi smo već ušli u novu sezonu i nismo poskupljivali cijene, ali evo, u narednom periodu razgovarat ćemo o tom na koji način da prevaziđemo ove probleme. Iz ovog preduzeća podsjećaju da imaju dugove u iznosu od 34 miliona maraka, te da od potrošača potražuju oko 11 miliona maraka za usluge grijanja. Razmišljamo i o tom da bi mogli doći do svojih potraživanja, da počinjemo i uknjižavanje na stanove. Onih dužnika, neki dužnici imaju po 20.000 i više dugova prema toplani, tako da evo, sudovi kako rade, da ćemo biti primorani da se uknjižimo na te stanove, naplatimo svoje potraživanja. Toplana ima oko 3560 korisnika. Iz ovog preduzeća tvrde da su u ovoj godini imali veći broj zahtjeva za priključenje na sistem centralnog grijanja u odnosu na zahtjeve za isključenje. Dolaskom hladnijih dana i zimskog perioda povećava se broj raznih infekcija, povećava se i upotreba lijekova, pogotovo antibiotika. Ljekari savjetuju da antibiotike ne treba uzimati na svoju ruku jer mogu donijeti više štete nego koristi. Vjerujući da će im pomoći, građani često kod određenih upalnih i infektivnih stanja, bez konsultacija sa ljekarom, koriste antibiotike koji su im ostali od neke prethodne terapije. Građani koje smo anketirali kažu da vjeruju medicinarima i da se pridržavaju njihovih uputstava. Pa ja vjerujem doktorima, a sad njihovo je da vjerovatno nam neće dati nešto što nije potrebno. To je moje mišljenje. Naravno da vjerujem struci, po savjetima lekarima se i liječim. U medicinskoj struci, na brojnim seminarima, simpozijumima i stručnim časopisima, antibiotici su jedna od najčešćih tema, uz obavezno pitanje da li ih, kada i u kojoj mjeri treba davati pacijentima. Građani, pogotovo roditelji male djece, često od ljekara očekuju da im prepišu antibiotike kod bilo kakvog upalnog procesa. Ljekari kažu da je to pogrešno.
Svjedoci smo da se u praksi antibiotici jako često propisuju, da spadaju među lijekove koji se najčešće propisuju, iako bi zapravo antibiotici trebali pogotovo u pedijatriji i u drugim granama medicine biti lijekovi koji se najmanje propisuju. Zašto? Zato što indikaciju za antibiotike imamo izuzetno rijetko. Na primjer, djeca uglavnom boluju virusne bolesti. 100 djece koji imaju respiratornu infekciju, preko 90 su virusne infekcije, a za virusne infekcije ne samo da se ne daje antibiotici, nego ih je štetno davati. U Domu zdravlja kažu da su antibiotici dobri i nisu skupi, ali da se tačno mora znati kada je preporučljivo da se koriste. Oko 90% školske djece imaju virusne infekcije, a tu antibiotici ne pomažu, ističu u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Što se tiče svih virusnih infekcija, antibiotici ne pomažu. Antibiotici su lijekovi za bakterijske infekcije i isključivo treba i da ih propiše ljekar na osnovu pregleda ukoliko je potrebno. Ukoliko nije potrebno, ne treba da ga koriste. Upotreba antibiotika, ukoliko vam nije potrebna, on dolazi do pogoršanja drugih zdravstvenih stanja, kao što su crijevne neke bolesti gdje vi u suštini svoju bakterijsku floru koju trebate da imate normalnu crijevima uništavate bez ikakve potrebe. Prema zvaničnim statistikama, svake godine se povećava potrošnja antibiotika u svijetu. Takvo stanje je i kod nas, a farmaceuti upozoravaju da građani često dolaze u apoteke i insistiraju da im se antibiotici daju bez recepta. Na globalnom nivou imamo iz godine u godinu trend rasta potrošnje antibiotika i stoga upravo se provode razne aktivnosti u smislu podizanja svijesti o racionalnoj upotrebi antibiotika. Kod nas se antibiotici isključivo izdaju na recept ljekara, znači jer spadaju u tu grupu lijekova koji se mogu izdati samo na ljekarski recept, mada problem je ta samo medikacija pacijenata koji često traže, praktično zahtijevaju da im se izda bez recepta taj antibiotik, što naravno nije po zakonu i na taj način ne mogu dobiti antibiotik. Ljekari kažu da antibiotike ne treba davati po težini kliničke slike, nego na osnovu toga da li je dokazano da je infekcija virusna ili bakterijska. Od starih i iskusnih doktora možemo čuti da i nakon utvrđivanja bakterijske infekcije treba sačekati bar 48 sati da imuni sistem uradi svoje, pa tek onda uvoditi antibiotike u liječenje pacijenata. U sportskoj dvorani Mladost održava se manifestacija Vikend sporta u organizaciji Omladinskog savjeta Prijedor s ciljem predstavljanja sportskih klubova i zdravog načina života. Nikad nije kasno da počnete da se bavite sportom, poruka je sa manifestacije Vikend sporta u Prijedoru. Prilika je ovo da prijedorski sportisti predstave svoj rad s ciljem promocije sportskih aktivnosti i zdravog načina života. Jako je zanimljivo, pošto ne dešavaju se često tako neke aktivnosti, da mi možemo da pokažemo, često me ljudi pitaju što radimo na atletici, što se tu dešava, i tako da ovdje na neki način možemo to da sve pokažemo. Sviđa mi se sport zato što jednostavno ga volim. Kad sam bila mala, došla sam da treniram judo, ali vidjela sam da sam previše mala, ali sam ja obećala trener da kad malo budem veća da ću ponovo doći, evo me. Prisutni imaju priliku da saznaju nešto više o sportu koji ih interesuje, ali i o načinu poboljšanja i posticanja njihove fizičke aktivnosti. Pogledajte, ovo je jedna mladost, ovo je ljepota, ovaj sport je zaista nešto pozitivno što u svijetu, a ne samo ovdje kod nas i to. Naravno ćete vidjeti ovdje masu klubova koji će jednostavno promociju napraviti sa svojim djetetom i to je nešto što je najbitnije u svemu ovome. Manifestacija Vikend sporta završni je dio projekta Svi za zdravlje, zdravlje za sve, koji realizuje Omladinski savjet Prijedor, a finansira Evropska unija putem razvojnog programa Ujedinjenih nacija uz podršku Gradske uprave Prijedor. Ono što je važno naglasiti jeste da će svi sportski klubovi koji učestvuju na manifestaciji dobiti sportsku opremu u novčanoj vrijednosti od 1000 konvertibilnih maraka, a samim tim ovo je način da promovišemo sport na najbolji mogući način, budući da smo svjedoci da omladina sve više vremena provodi na društvenim mrežama. Ovo je još jedna prilika da kvalitetno iskoriste vikend, ali svakako da se druže, socijalizuju, učestvuju u projektima omladinskih organizacijama, treniraju i slično. Posjetite i sutra manifestaciju Vikend sporta koja se održava u sportskoj dvorani Mladost od 11 do 14 časova.
Ženski rukometni klub Mira realizuje projekat Igraj rukomet, živi sport u saradnji sa 4 osnovne škole u Prijedoru. U projekat je uključeno oko 90 djevojčica. U sportskoj dvorani Mladost danas je održan zajednički trening, a predstavnicima škola uručeni su kompleti dresova. Igraj rukomet, živi sport. Projekat je koji realizuje ženski rukometni klub Mira s ciljem popularizacije ovog sporta, ali i uključivanja djevojčica u sportske aktivnosti. U proteklom periodu uspostavljena je saradnja ženskog rukometnog kluba Mira sa 4 osnovne škole s područja grada, kroz pokretanje besplatnih škola rukometa za djevojčice sa internom mini ligom. Ja volim rukomet i bavljenje sportom je dobro za moje zdravlje. Zajednički trening održan je danas u sportskoj dvorani Mladost, a predstavnicima škola uručeni su kompleti sportskih dresova. Zašto smo se opredijelili za saradnju sa školom? Jer htjeli smo da spustimo organizacijski nivo realizacije sportske aktivnosti na najniži nivo, znači da vratimo sport u škole, da zajedno sa nastavnicima radimo sa djecom, jer se djeca u svojim školama najbezbednije osjećaju, najsigurnije, znači oni tu provede dosta vremena, tako da u tim njihovim školskim salama, znači oni se osjećaju ugodno, tako da se mogu baviti sportskim. Naravno, dolazak najčešće se sportske aktivnosti realizuju u sportskim objektima koji se nalazuju u centru grada, tako da je dolazak djece možda iz nekih malo daljih sredina van grada je teško organizovati, tako da je znači najbliže neko mjesto događaja su njihove škole. U ženskom rukometnom klubu Mira ne kriju zadovoljstvo što je u okviru projekta uključeno oko 90 djevojčica. Obezbijeđeni su sportski rekviziti kao i sportska oprema. Izuzetno značajan projekat za Prijedor i puno mi srce kad vidimo ovoliki broj djece. Da napominjem da je samo jedan dio djece jutros došao na trening i prvi put su neke djevojčice u dvorani. Nama to znači kao klubu prije svega zato što je besplatna škola rukometa, veliki značaj u njihovom razvoju kako fizičkom tako i psihičkom. Projekat Igraj rukomet, živi sport, ženski rukometni klub Mira realizuje u okviru projekta regionalni program lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu, koji finansira Evropska unija, a implementira UNDP. Projekat sufinansira grad Prijedor. U galeriji Sreten Stojanović sinoć je otvorena izložba crteža Katarine Nedeljković iz Kragujevca. Centralna tema njenog cjelokupnog opusa je ženski akt. Zbog neodložnih obaveza Nedeljkovićeva nije bila u prilici da prisustvuje otvaranju izložbe u Prijedoru, ali o njenom talentu dovoljno govore njeni radovi, u šta su se uvjerili svi oni koji su sinoć posjetili galeriju. Izložba će biti otvorena do 14. decembra. Mlada žena koja je, bez obzira na to što se bavi i tim multimedijalnim istraživanjima, još uvijek drži do onoga što je za slikarstvo po meni najvažnije, da zanatski, znači, uradi sve ono što je potrebno da bi umjetničko djelo postalo ne samo prepoznatljivo, nego na određen način otrgnuto od tih lutanja, traženja identiteta, dosjetke, svega onoga što nova umjetnička praksa donosi, bježeći od tradicionalne umjetnosti. Imamo izloženih 16 crteža, izložba će trajati do 14. decembra. Poslije ove izložbe imamo planiranu još jednu izložbu do kraja ove godine. Osim te izložbe planiramo održati još 4 koncerta i jedno književno veče. Slijedi vremenska prognoza. Pred kraj novosti podsjećanje na najvažnije vijesti. Gradska toplana o povećanju cijene grijanja iduće godine. Ljekari upozoravaju, ne koristite antibiotike na svoju ruku. Vikend sporta u Prijedoru. U galeriji Sreten Stojanović otvorena izložba crteža Katarine Nedeljković.
Novosti su završene. Želimo vam ugodan vikend.